6 nezaboravnih dana na Crnogorskom primorju u sunčanom ambijentu Rafailovića i Bečića proveli su radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo iz Zrenjanina na radničko-sportskim igrama. Od 15. do 21. septembra Zrenjaninska Čistoća i zelenilo se takmičila sa 31 firmom iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske. Sportska društva iz svih krajeva regiona pokazala su zavidnu takmičarsku formu. Na svečanom otvaranju sportsko društvo JKP Čistoća i zelenilo iz Zrenjanina prodefilovalo je u novoj sportskoj opremi specijalno namenjenoj ovom takmičenju. Čast da učestvuje u podizanju svečane sindikalne zastave imao je i Zrenjaninac Miroslav Kunarac. Idealni vremenski uslovi doprineli su da kompaktan sportski kolektiv Zrenjaninske Čistoće, koji je brojao 39 članova, u jakoj konkurenciji zauzme drugo mesto u odbojci uz prikazanu atraktivnu igru i zdušno bodrenje sa tribina. Velika borba vodila se na fudbalskom terenu, gde je osvojeno četvrto mesto, a nijanse su odlučivale o pobedniku. Posebno se mora istaći Ivan Vukoje i njegovo fudbalsko majstorstvo, na kome su aplaudirali i protivnički navijači. Sve u svemu, lepo iskustvo, udruženje i pokazano jedinstvo radnika JKP Čistoća i zelenilo na terenima i van njih, koje je na sportskim borilištima bodrio i direktor firme Goran Fiat.